Dobrovoljni davaoci krvi Šidske opštine još jednom su pokazali svoju humanost na delu, a odziv je bio više nego dobar. Na 6. akciji koju su organizovali Crveni krst Šid i Zavod za transfuziju krvi Vojvodina, odazvalo se 101 lice, od čega je krv dalo 92, a 7 po prvi put. Danas je organizovana akcija dobrovoljno davanja krvi za sve one sugrađane koji zdravstveno mogu da daruju dragocenu tečnost. Današnja akcija je protekla veoma dobro, u sve mere prevencije, mere zaštite koje su preduzete od strane organizatora Crvenog krsta Šid i partnera Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Odazvali su se davaoci iz Šida, ali i veliki broj davaoca iz naseljenih mesta od Adaševaca, Berkasova i svih onih mešta na naše opštine koji su mogli doći danas da daruju krv. Molili smo davaoce da budu strpljivi, pošto akcija u martu je bila nešto slabija, tako da su svi oni koji su trebali da daju krv u martu došli danas i veoma je drago zbog toga da su oni došli danas, iako je malo se duže čeka, ali ćemo danas ispuniti svoj humani cilj i prikupiti dovoljan broj jedinica krvi, na istinu zadovoljstvo svih nas zajedno. Da li je izražena potreba za nekom posebnom krvnom grupom? Za sada nismo imali zahtjeva od Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine da ima nekih većih potreba za određenom krvnom grupom, ali naravno u nekom skorijem periodu, ukoliko bude takve potvrde i potrebe, da naši davaoci se odazivaju, znači ekspresno. Dakle, možemo pohvaliti davaoce iz Šidske opštine da su ažurni i da se uvek redovno odazivaju. Jeste, možemo im se zahvaliti, evo, na jedan ovaj način. Opet smo počeli, kupili smo štrule za naše davaoce danas, mogu popiti kaficu, svi se pridržavaju mera, što je najvažnije, a i da naglasim da akcija koja će se održati 2. juna u Višnjićevu, ko danas nije mogao doći da krv, može to učiniti 2. juna u zdravstvenoj stanici u Višnjićevu, isto u ovom vremenskom periodu od 9 do 12 časova. Ako ste zainteresovani da postanete davalac krvi, trebalo bi da znate sljedeće. Krv mogu dati sve punoletne, zdrave osobe starosti do 65 godina. Prilikom akcije od davaoca se uzima 450 ml krvi, a davanju osoba može ponovo pristupiti nakon 3 do 4 mjeseca. Dragocena tečnost se u organizmu nadoknađuje, a humanost i činjenica da ste spasili nekome život od neprocjenjivog su značaja.